seniorskog prvenstva Republike Srpske u šahu 2014. godinu. Član 1. 18. otvoreno seniorsko prvenstvo Republike Srpske u šahu za 2014. godinu igra se u okviru plana i programa rada Šahovskog saveza Republike Srpske za 2014. Član 2. Organizator prvenstva je Šahovski savez Republike Srpske. Pokrovitelj prvenstva je gradonačelnik grada Prijedora gospodin Marko Pavić. Tehnički organizator je Šahovski klub Rudar Prijedor, a domaćin takmičenja je motel Atlantis iz Prijedora. Član 3. Prvenstvo je otvoreno karaktere, na njemu mogu učestvovati svi šahisti bez obzira na titulu i kategoriju, a koji su registrovani u Šahovskom savezu Republike Srpske za 2014. godinu i žive na teritoriji Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Član 4. Prijave takmičara se primaju do 15 časova, tehnička konferencija će se održati prema našem pravilniku, trebala je početi u 16 časova, ali smo malo pomirili zbog obaveza na radnom mjestu nekih igrača. Kada će biti razmotren i usvojen turnirski pravilnik, a svečano otvaranje prvenstva je u 16:30, malo ćemo i tu zakasniti, ali ćemo stići sve. A odmah nakon njegovog završetka počet će prvo kolo, sve će se obaviti u sali za igru. Kad smo kod sale za igru, samo da napomenem, šahisti znaju, ali oni koji ne igraju šah, zabranjeno je u sali gdje se igra zvanični turnir, pušenje, a pušenje je predviđeno u prostoru ispred ove sale, imaju tamo i pepeljare postavljene, tako da znate svi. Član 5. Prvenstvo se igra po švajcarskom sistemu, 7 kola, FIDE varijanta uz kompjutersko određivanje parova. Tempo igre je 90 minuta za cijelu partiju po igraču, uz dodatak po 30 sekundi za svaki odigrani potez, računajući od prvog poteza uz korištenje digitalnih satova. Primjenjuje se FIDE pravila šaha, odigrane partije će biti rejtingovane kod FIDE. Član 16. Molim vas, obratite pažnju da ne bilo kašnjenje. Prvenstvo se igra od 11. do 14. decembra, a pojedina kola se igraju kako slijedi. 11. decembra, danas, dakle, prvo kolo, odmah poslije ovog svečanog otvaranja prvenstva. 12. decembra, drugo kolo počinje, znači, u 10 časova, a treće kolo u popodnevnom terminu u 16 časova. 13. decembra, u subotu, četvrto kolo u 10 časova i peto kolo u 16 časova, dakle, identično kao i prethodni dan. I posljednji 14. decembar, posljednji dan 14. decembar, šesto kolo u 9 časova, znači sat ranije, i sedmo kolo u 13 časova i 30. Član 7. U skladu sa članom 6.7a, FIDE pravila šaha, dozvoljeno je kašnjenje na partiju 15 minuta. Za kašnjenje na partiju se računa ako se igrač ne pojavi i ne sjedi za šahovskom tablom, a prekoračuje dozvoljenih 15 minuta. Dakle, mora sjediti za partijom ako mu istekne vrijeme, makar to bila i jedna sekunda, a stoji iznad svoje table gdje treba da igra, nije odigrao potez, nije sjeo, on je izgubio partiju. Molim vas, o tome vodite računa. Član 8. Pobjednik prvenstva postaje prvak Republike Srpske u šahu za 2014. godinu i on kao pobjednik dobiva pobjednički pehar. Trojica prvoplasiranih takmičara dobivaju medalje i diplome Šahovskog saveza Republike Srpske. Član 9. Na prvenstvo će najbolje plasiranim takmičarima biti podijeljene novčane nagrade. Za prvo mjesto 600 konvertibilnih maraka, za drugo mjesto 450 konvertibilnih maraka, za treće mjesto 400 konvertibilnih maraka, za četvrto mjesto 300, za peto mjesto 250, šesto mjesto 200, sedmo mjesto 150, osmo mjesto 100, deveto mjesto 90, deseto mjesto 80, jedanesto mjesto 70, dvanesto mjesto 50, trinesto, četrnesto i petnaesto mjesto, svaki po 50 konvertibilnih maraka. I imaju dvije specijalne nagrade, a to je za najstarijeg takmičara 50 konvertibilnih maraka i najmlađeg takmičara 50 konvertibilnih maraka. Podjela nagrada bit će izvršena na osnovu utvrđenog plasmana. I član 10.
Pobjednika prvenstva i plasman ostalih učesnika utvrdit će se na osnovu osvojenih poena, dakle pobjeda 1 poen, neriješena partija pola poena i za poraz 0 poena. U slučaju da dva ili više takmičara imaju jednak broj poena, plasman se utvrđuje na osnovu sljedećih dodatnih kriterija, a prema redoslijedu njihovog prioriteta. Prvi kriterij je sretni Buholc, drugi kriterij je ukupni Buholc, treći kriterij je progres, četvrti kriterij je međusobni rezultat ili rezultata ako ima više od dvojice takmičara koji imaju jednak broj poena. Sljedeći dodatni kriterij je veći broj pobjeda crnim figurama i na kraju onaj najnepopularniji, a to je žreb ako bi sve bilo jednako. Član 12. Odlaganja partija nema. Na turniru se ne mogu osvajati norme za međunarodne titule i ostale titule i kategorije. Član 11. Sudije na turniru su Ilić Nedeljko, međunarodni šahovski sudija iz Banja Luke, kao glavni Vlado Stojanović, također međunarodni šahovski sudija odbijenje kao zamjeni glavnog sudije. Komisija obrada po programu Švic Mirjana Radosavljević Nebojša, FIDE sudija. Član 12. Direktor Tomić Rade, predsjednik Šahovskog kluba Rudar Prijedor i član upravnog odbora Šahovskog saveza Republike Srpske. Član 12. Molim vas, trebamo odrediti članove turnirskog odbora ako bilo kakvih žalbi, eventualno neku odluku sudije na koju igrač nije zadovoljan. Ja predlažem da predsjednik ovog odbora bude Kuzmanović Slobodan, koji je između ostalog šahovski sudija, a sad mi trebaju još dva člana i dva zamjenika. Evo ovdje iz Prijedora imamo čelicu sudiju, Je li za člana ili za zamjenika? Za Kuzma, u zamjenika. A, za zamjenika. Prihvatac prijedlog? Prihvatac. Naravno, za člana. Dobro. Ime. On je tako spravljeno. Treći. Za trećeg člana Popović, Zoran. Nemoj Popović, Zoran i Vlado Naranić, obojica si Banja Luke. Rade Javorić. Rade Javorić je direktor turnira. A nekog iz regije tamo, isto. Koga, ko ima? Mikanović Sandro. I trebam još jedan zamjenik. Evo, Krgović. Krgović, može zamjenik, nije on, nema veze. Krgović veseli. Da. Idemo dalje. Jel prihvataju svi ovi prijedlozi ovih članova za turnirski odbor i zamjenike? Ako prihvatamo, idemo dalje. Član 13. Na odluku sudije nezadovoljna strana ima pravo žalbe turinskom odboru u roku od pola sata po završetku sporne partije uz prethodnu najavu žalbe na poleđenju formulara za pisanje partija. Žalba se predaje u pisanoj formi glavnom sudiji uz žalbenu taksu od 50 konvertibilnih maraka koja se vraća u slučaju povoljnog rješenja žalbe, dok u protivnom ide u korist Šahovskog saveza Republike Srpske. Po završetku rada turinskog odbora, ako se žalba ne usvoji, Kancelarija Šahovskog saveza Republike Srpske dužna je dati priznanicu na navedeni iznos. To je ako se ne vraća iznos žalio. Odluka turničkog odbora je pravosnažna i konačna. Igrač nema pravo žalbe na odluku sudije nakon korištenja mobilnog telefona. Pod korištenjem mobilnog telefona smatra se ne samo razgovor u toku trajanja partije, već i zvonjenje i nošenje isključenog telefona. Prije početka kola igrači su obavezni prijaviti unošenje mobilnog telefona u salu za igru koji mora biti ugašen i odložen u torbu FIDE pravila šaha član 11.3b sa dopunom na olimpijadi u Tromzu augusta 2014. Dakle, igrač ako nema gdje ostaviti mobilni telefon mora ga isključiti i ostaviti u neku svoju torbicu da stoji pored njega, ali ne smije ga nositi sa sobom. Ako ga nosi sa sobom u džep, automatski gubi partiju. Molim vas, vodite računa o tome jer ja sam tu rigorozan.
kome se to desi, znam se da mu je nulta bila. I član 14, zato je najbolje da ga ostavite ko ovdje spava u hotelu, usop da ga ostavi, ili eventualno u auto, ako je došao autom pa putuje putnik, onda ga neka ostavi u auto da ga ne mora, da ne bi bilo neprijatnosti. Jer ne, kako je, koliko je neprijatno igraču na jedan takav banalan način izgubiti partiju, vjerujte da je ta, još neprijatnije i sudiji koji to mora sprovesti. A da vam kažem, ja sam u nekoliko navrata to uradio, čak sam jedan put uradio prema samom sebi, kad sam bio igrač. Prema tome, pravila su jasne. I član 14, svečano zatvaranje prvenstva je 14. decembra 2014. godine, 15 minuta po završetku posljednje partije sedmog kola. Ja toliko, ako imaš kakvih pitanja, izvolite. Mam ja jedno. Nije niko spomenuo da li mogu navrede biti kumulativne, da se to zna prije. Recimo, ako se dogodi, primjer, radi neki omladinac je dobio nagradu kao najmlađi učesnik i osvoji, recimo, 15. mjesto, da li može dobiti obadve nagrade? Da ne, poslije je bilo problema. Ako možemo to unijeti u pravnik, ne da je uobičajen uvijek da ne može dvije nagrade. Nije niko naveo da li može ili ne može dobiti. Ne može dobiti. Prednost se daje prvoj, ovoj osnovnoj nagradi, dakle, ovih prvih 15 nagrada. Tu se daje prednost. U redu. Samo toliko. Da se pojasni. Dobro, imamo još pitanja? Imao oko Salatnice i prošle godine, za ove što, ovi što ste vi blizu, morate i u 12 početi pa u 16 do Banja Luke. Ovi što dalje trebalo se malo pomjeriti, imaju 4 mrav za nedelju kutije i prošle smo godine da se to pomjeri, ne znam upokoj to sad nešto u odnosu na... U 9? Nije bilo prošle godine, bilo ranije, bilo je pola 9, pola 9 je bilo. Ja sam bilo stari pravilnik u 9 pisa, sad nije problem, nije problem nikakav, možda izmijenjam nagradom, nije problem, da vam kažem, nije problem, ja sam saglasan, ja sam kao glavni sudija saglasan da posljednji dan, ne posljednje kola, nego posljednji dan, da ono prvo, samo malo. Mislim, da bi ja sad veliki samo ga pitao za sat vremena, oni što ste blizu, nemojte se ni javiti. Ja sam realno. Znači, ovi koji imaju 300 i 400 km i bak sat, mnogo znači u životu. Noć, ovo, tako da, ja predlažem, morate da se to pomjeri, recimo 8 kola. Oni koji su...